Kroz projekat EUFOR Agri, koji finansira Evropska unija, mi smo obezbedili sebi mašine i način da možemo da lakše i efikasnije održavamo higijenu u našem objektu. I također smo obezbedili mašine koje su nam bile potrebne da možemo da realizujemo proizvode na širem tržištu sa većim brojem proizvoda. Projekat je kroz lokalnu zajednicu pomogao širem auditorijumu poljoprivrednih proizvođača koji su imali mogućnost da obezbede sitnu mehanizaciju i na taj način unaprede svoju poljoprivrednu proizvodnju. Lokalna zajednica je na taj način imala također mogućnost da afirmiše se što više poljoprivrednih proizvođača jer opština spada u red nerazvijenih opština. Također lokalna zajednica je imala korist preko naše firme zato što smo u tom periodu zaposlili dodatno 15 radnika.